veče, ja sam Aida Spahić, pratite OBN Info, a ovo su vijesti dana. Policijska akcija Paskal u Bijeljini, uhapšeno nekoliko lica. Nebojša Radmanović izjavio ukoliko članice UN-a priznaju Kosovo, to znači da se Republika Srpska može odcijepiti od Bosne i Hercegovine. Ministar unutarnjih poslova Nermin Pećanac i ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo Zlatko Petrović danas podnijeli ostavke. Najmanje 90 ljudi poginulo, a više od 700 povrijeđeno kada se srušila višespratnica u predgrađu Dake. Na području Bijeljine je danas izvedena policijska akcija kodnog naziva Paskal. U ovoj akciji uhapšeno je 12 osoba. U akciji Paskal danas su učestvovali pripadnici jedinice za borbu protiv organiziranog kriminala i korupcije MUP Republike Srpske, Centra javne bezbjednosti Bijeljina, a sve po nalogu okružnog tužilaštva Bijeljina. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je u okviru akcije kodnog naziva Paskal danas u ranim časovima, znači, izvršilo pretrese 12 lokacija na području grada Bijeljine i u ovim aktivnostima danas je slobode lišeno tačno 12 lica zbog postojanja osnova sumnje da su oni kao članovi organizovane kriminalne grupe počinili krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet opojnim drogama. Ono što možemo reći da se radi o više mjesečnoj planski pripremanoj akciji, te da je ovo, samo da kažem, konačni epilog. Ova aktivnost realizovana je uz saradnje sa okružnim tužilaštvom Bijeljina i u ovim pretresima danas zapaljena je određena količina opojnih droga kao i oružja i municije i drugih predmeta koje se dovede u vezi sa izvršenjem krivičnih djela. U toku je kriminalistička obrada nad uhapšenim licima. Ona će sutra uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu biti predata u nadležnost okružnog tužilaštva Bijeljina. Istraga u akciji Paskal je planski provođena više mjeseci u koordinaciji s okružnim tužilaštvom Bijeljina, saopćeno je iz MUP-a Republike Srpske. Kako je rekao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović, ako polovina članica Ujedinjenih naroda prizna Kosovo i Republika Srpska, ima pravo da se odvoji od Bosne i Hercegovine, iako on smatra da većina u našoj zemlji nije za priznavanje Kosova. S pažnjom u Bosni i Hercegovini pratimo ono što se dešava između Beograda, Evropske unije i Prištine. S pažnjom jer su to vrlo važni koraci za stabilnost čitavog regiona. Podsjećamo danas da Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo i procjenjujem da veći dio građana Bosne i Hercegovine ni danas nije za to da se prizna Kosovo. A kad smo već kod Kosova, delegacija ove zemlje sutra putuje u Brisel kako bi predstavila plan za implementaciju sporazuma o normalizaciji odnosa sa Srbijom. Izjavio je danas na sjednici vlade premijer Hašim Tači i kosovsku delegaciju će predvoditi vicepremijer Hajreddin Kuci. Plan o implementaciji mora biti u potpunosti pripremljen do 26. aprila, kako je predviđeno postignutim sporazumom 19. aprila u Briselu. Ovome još dodajemo informaciju da je savjetnik predsjednika Srbije Tomislava Nikolića Marko Đurić na brifingu u Palati Srbije upriličenom za diplomatske predstavnike država koje nisu priznale neovisnost Kosova ponovio naglašen stav da Republika Srbija nikad neće priznati jednostrano proglašenu neovisnost Kosova. Vraćamo se ponovno u Bosnu i Hercegovinu i to ponajprije u Sarajevo. Ministar unutarnjih poslova Nermin Pećanac i ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo Zlatko Petrović danas su podnijeli ostavke na te funkcije. Ovu informaciju potvrdio je i Pećanac. Razlog zbog kojeg je odlučio da više ne bude na čelu Ministarstva unutarnjih poslova je ponajviše miješanje zakonodavne u izvršnu vlast te jutrošnja demonstracija primitivizma. Pećanac nije želio govoriti o detaljima, on je dodao i to da će obavljati poslove ministra unutarnjih poslova u punom kapacitetu sve dok ne bude konačno razriješen dužnosti. U sjedištu ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini danas je održan sastanak zvaničnika federacije sa visokim predstavnikom Valentinom Inskom o imenovanju sudija u Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine. Kako su učesnici kazali, nakon trosatnog sastanka postignuti veliki napredak. Predsjednik federacije izjavio da je postignut određen napredak kada je u pitanju imenovanje sudija Ustavnog suda iz reda bošnjačkog naroda, čije će ime Budimir objaviti najkasnije do utorka kada je zakazan ponovni sastanak u OHR-u. On je dodao da je ostalo još uvijek nerazjašnjeno pitanje popune mjesta Ustavnog suda sudije iz reda hrvatskog naroda i kao i status kandidata Šahbaza Džihanovića.
Predstavnici udruženja logoraša iz proteklog rata, ruku vezanih lancima i kaišovima, simbolično su željeli izraziti protest protiv torture i upozoriti da je vrijeme da se država pobrine za tu kategoriju stradalnika. Nažalost, preskonferenciju su održali ispred zgrade umjesto u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jer su prethodno iz te zgrade izbačeni. Udruženje Vive žene iz Tuzle i Savez logoraša u Bosni i Hercegovini skupa sa partnerima u projektu Zajedno protiv torture, mreža gdje je Hrvatska udruga logoraša Domovinskog rata u kantonu Središnja Bosna, Savez udruženja logoraša Tuzlanskog kantona i udruga zatočenih udruženja logoraša Brčko distrikta, na konferenciju za novinare došli su ruku vezanih lancima i kaiševima, čime su simbolično željeli da izraze protest protiv svih vrsta torture te upozore državne organe da se pobrinu za ovu kategoriju ratnih stradalnika. Koordinator Saveza logoraša Bosne i Hercegovine Murat Tahirović kazao je da su ovim htjeli na slikovit način ukazati na ponašanje Ministarstva za ljudska prava Bosne i Hercegovine, koje svako malo izmišlja nove probleme kako bi bilo odgođeno rješavanje pitanja statusa logoraša Bosne i Hercegovine. Cilj je naš bio da ukažemo kako se ponaša ministar Ljubić i kako se ponaša općenito vlast u Bosni i Hercegovini prema žrtvama torture i da konačno shvatite da je krajnje vrijeme da se pitanje žrtava torture stavi na dnevni red i da se donese zakon kako bi riješio pitanje ove populacije. Predstavnik Saveza logoraša Tuzlanskog kantona Jasmin Mešković rekao je da se godinama vrte u krug. Umjesto Ministarstva ljudska prava da bude taj koji će biti mašina pokreta ljudskih prava, oni sve rade kako bi ta naša prava u potpunosti uništila. Gospodo političari, niste bili s nama na liniji, niste bili s nama u logorima, zašto biste sada bili s nama? Mi smo se borili za slobodu, a vi za položaj, ali ne onaj borbeni. Zakon o žrtvama torture, da ili ne? Ako da, hvala. Ako ne, vidjet ćemo se ponovo i to u još čvršćoj formaciji, poručio je danas Zija Kokoec, predstavnik Hrvatske udruge logoraša u Srednjebosanskom kantonu. Gledate i dalje centralnu informativnu emisiju Televizija OBN. Slijedi Vox Populi. Dobro večer, poštovani gledalci. 17-godišnjaci Amar Duran i Elvin Karkelja, učenici Tursko-bosanskog koleđa iz Sarajeva, nakon što su saznali za bolest majke Rehane Duran i Amidže Envera Karkelje, došli su na ideju da realizuju projekat Potpuno čišćenje od tumora, u kojem nude nadu oboljelim pacijentima u izlječenje od raka pomoću organske hrane. Elvinova Amidža ima tumor na mozgu, a moja majka na štitnoj žlijezdi. Cilj nam je da im pomognemo, ali i svim ostalim građanima Bosne i Hercegovine, čiji su članovi porodica oboljeli od ove teške bolesti. Majka Rehana već je počela sa terapijom, rekao je Duran za dnevni Avaz. Sa ovim projektom koji se zasniva na zdravoj ishrani, Amar i Elvin predstavili su se na Posepo olimpijadi, koja je održana na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu, na kojoj su osvojili srebrenu medalju. Sa osvojenom medaljom uspjeli su plasirati se na dva takmičenja. Jedno će biti održano ove godine u Keniji, a drugo u Holandiji. Očekuje se učešće više od 120 predstavnika iz svijeta. Njihov projekat podržao je Klinički centar Univerziteta u Sarajevu, a Asocijacija organskih proizvođača kantona Sarajevo ustupila im je sto na kojem na sajmovima educiraju građane. Na ovaj način podižu svijest kod građana o opasnostima koje donosi karcinom. Početak je bio težak, ali je dao snagu mladićima da veliki broj ljekara koji su podržali ovaj projekat, kako je kazao Duran prije početka realizacije projekta, nisu imali velike ambicije da se bave medicinom. Razmišljali su o studiranju menadžmenta ili ekonomije, ali kada su vidjeli koliko doprinosi ova ideja, počeli su razmišljati o studiju genetike ili farmacije. Projekat koji su radili zasnovan je na liječenju oboljelih u trajanju od 15 sedmica sa ishranom organske hrane koja utiče na zloćudne tumore. Lijepo je ovo, jako lijepo čuti da u ovoj zemlji ima i ovakve omladine. Dakle, oni koji u svojim mladim godinama ovako razmišljaju. Ova dva momka dokaz su da se itekako može napraviti nešto više. Veliki su napori koji ovi momci ulažu u sve što rade. Pored svojih redovnih obaveza nađu vrijeme i snagu da rade tako lijepe stvari. Pitanje je koliko će oni koji se brinu o ovakvoj djeci imati sluha da prepoznaju njihov rad.
Dobar odgoj, lijepa vizija, ali nedostatak volje kod onih koji bi trebali da ih podrže. Znajući doktora Aganović Damira, direktora kliničkog centra u Sarajevu, siguran sam da podrška koju daju spomenutim dečkima nije samo deklarativna. Trebaju nam ljudi moji ovakva djeca. Nadam se da će njihov rad i veliki trud biti inicijalna kapisla i za druge mlade ljude da krenu njihovim stopama. Njih je velika muka natjerala da ovo rade. Njih je već Evropa prepoznala. Pa neću da vjerujem da se u moru onih kojih imamo u raznim nivoima vlasti neće naći neko da shodno ovim mladim ljudima pomogne i da im vjetar u leđa. Mediji su im donekle pomogli, ali se nadam, malte ne sam siguran, da ćemo raditi još na popularizaciji ova dva mlada čovjeka da u budućnosti imamo još ovakvih divnih primjera. Jedno ljudsko i veliko hvala za sve ono što rade i poziv da i dalje istraju bez obzira na teškoće na koje će nalijetati u daljnoj borbi koju vode za dobrobit bolesnih ljudi. Svaka vam čast, mladi ljudi, svaka vam čast od srca. Vraćamo se vijestima. Da, evo nas ponovno u Obeninfu. Pod odbor Vlade Republike Srpske za obilježavanje značajnih historijskih događaja dogovorio je danas na završnom sastanku u MUP-u kantona Sarajevo da 21. godišnjica stradanja 42 pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Dobrovoljačkoj ulici bude obilježena 3. maja na istom mjestu kao i prošle godine. Programom obilježavanja u 9 sati predviđeno je da se svi okupe ispred crkve u Miljevićima, odakle će učesnici krenuti preko Grbavice do ulice Hamdije Krševljakovića. Za sada nema saznanja o eventualnim kontramitinzima, potvrdio je za OBM predsjednik pododbora Velimir Dunjić. Svi zahtjevi, naši obaveze koje smo imali prema MUP-u, Ministarstvu saobraćaja, vatrogasnoj brigadi, hitnoj pomoći su sa naše strane ispunjeni. Zato smo dobili potvrdu od MUP-a kantona Sarajevo, tako da nikakvih smetnji nema da se ovo obeležavanje realizuje. Mi očekujemo negdje oko 200 učesnika, porodica ubijenih, učesnika koji su bili u Tuzlanskoj koloni, normalno građana Sarajeva. A ovom prilikom želim da istaknem da očekujemo i dolazak visokih zvanica. Pred vijećem Haškog tribunala danas je započelo saslušanje bivšeg specijalnog izaslanika generalnog tajnika Ujedinjenih naroda u bivšoj Jugoslaviji, japanskog diplomate Yasushija Akašija. Vjerovatno ga se sjećate. Akašija, kojeg u Bosni i Hercegovini smatraju kontroverznim zbog bliskih veza sa srpskim vodstvom, pojavio se u Hagu kao svjedok odbrane na suđenju bivšem predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću, optuženom za genocid i druge zločine tokom agresije u našoj zemlji od 1992. do 1995. godine. Akaš je kazao kako je strana bosanskih Srba željela dugotrajnije prekide vatre, dok je strana bosanske vlade bila protiv bilo kakvog dugoročnog zamrzavanja vojnih situacija. Akaš je govorio i o masakru na sarajevskoj pijaci Markale i o tome kako je oformio tim da sve ispita. Na kraju je zaključio da je granata mogla biti ispaljena i sa srpskih položaja, ali isto tako i sa bosanskih položaja. Najmanje 90 ljudi je poginulo, više od 700 je povrijeđeno kada se srušila višespratnica u kojoj su se nalazile fabrika tekstila i shopping centar u predgrađu Dake, prijestolnice Bangladeša. Vatrogasci i vojska uključeni su u spasilačke napore na lokaciji Rana Plaza u Savaru, 30 km od Dake, rekao je šef lokalne policije Mohamed Abduzaman. On je dodao da ispod ruševina ima veliki broj ljudi. Bomba prikačena za bicikl ranila je najmanje 13 osoba u blizini šejtske džamije u pakistanskom jugozapadnom gradu Kvet. Bicikl je bio parkiran ispred privatne bolnice blizu džamije u Kveti, prijestolnici naftom bogate provincije Balučistan, koja se graniči s Afganistanom i Iranom. Policijski zvaničnik je rekao da meta napada nije poznata i da su većina povrijeđenih u eksploziji prolaznici. Niko nije preuzeo odgovornost za ovaj napad.